Petar Kočović procenjuje da bi Srbiju u decembru trebalo da stigne blizu kolektivnog imuniteta. Dr. Petar Kočović, profesor informacionih tehnologija, rekao jutros da je Srbija osma najzaraženija država na svetu, a od zemalja regiona ispred nas je samo Mađarska. Dosta evropskih zemalja je u prvih 10, Estonija, Češka, San Marino, Mađarska, Crna Gora, a samo u tri države prethodnih dana opada broj zaraženih, Rusija, Portugal i Albanija, kaže Kočović za Pink. Profesor Kočović dodaje da je u odnosu na novembar i decembar situacija u Srbiji mnogo bolja. O tome svedoči ukupan broj zaraženih 184.822 u novembru i decembru, a 139.162 od januara do marta. Kočović kaže da nam do dostizanja kolektivnog imuniteta treba trenutno 294 dana.